بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i salam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi postači, ostalo nam je još samo nekoliko dana iz ovog blagoslovljenog Mubarek mjeseca Ramazana. Allah najbolje zna ko je na kakav način proveo mjesec Ramazan. Iskoristio ga u dobrim djelima. Ko je od nas u mjesecu Ramazanu činio možda i grijehe? Ko će od nas doživjeti sljedeći Ramazan? Kao što kažu, nemoj da žališ za Ramazanom, Ramazan će doći. Već žali za sobom, možda Ramazan dođe, a tebe ne nađe. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna kome će djela, dobra djela u ovom mjesecu Ramazanu biti primljena i ko će od nas doživjeti sljedeći Ramazan. Zato, dragi brate muslimanu i sestro muslimanko, ovaj mubarak mjesec Ramazan privedimo kraju sa iskrenim pokajanjem Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala to traži od svih nas. Traži da se svi mi, bez izuzetka, pokajemo Allahu subhanahu wa ta'ala za svoje propuste, za svoje grijehe, za svoja loša djela, za svoje ostavljanje dobrih djela, neiskorištavanje svoga vremena u dobrim djelima i slično. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. I svi se vi, o vjernici, Allahu pokajte da biste postigli uspjeh, da biste postigli ono što želite. Allahu oprost, Allahu milost, džennet kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam i on naredio nam je teubu, iskreno pokajanje Allahu subhanahu wa ta'ala kada kaže, kako bilježi ima muslim u svome sahihu vjerodostojan hadis, o ljudi, pokajte se Allahu subhanahu wa ta'ala. O ljudi, učinite teubu Allahu subhanahu wa ta'ala. Obaveza je pokajati se odmah nakon grijeha. Kada počinimo grijeh, trebali bismo odmah se pokajati za njega. Ne bismo trebali niti smjeli odgađati svoju teubu. Čak, kažu islamski učenjaci, potrebno je učiniti teubu, pokajanje i za odgađanje teube. Dakle, kada počinimo grijeh, pa odgodimo teubu za kasnije, trebali bismo se pokajati i za to naše odgađanje teube. Zato požurimo da se pokajemo Allahu subhanahu wa ta'ala što je god moguće brže i što je god moguće više da mu se kajemo. Jer Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, kome su bili oprošteni svi grijesi i koji nije imao mnogo grijeha, nije imao grijeha, on Allahu subhanahu wa ta'ala kajao se svaki dan 70 pa i do 100 puta. Kako kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, o ljudi, pokajte se Allahu, učinite teubu Allahu, doista ja mu se kajem svaki dan po 100 puta. Kada je to činio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kome su bili oprošteni svi grijesi, onda koliko bismo se mi trebali svakodnevno kajati Allahu subhanahu wa ta'ala za svoje grijehe i tražiti oprosta. Zato ne odgađajmo pokajanje, već se odmah kajimo ukoliko počinimo grijeh, tražimo oprosta za svoj grijeh. Međutim, potrebno je da znamo da bi naše pokajanje bilo primljeno kod Allaha subhanahu wa ta'ala, da bismo se mogli nadati kabulu naše teube, primanju naše teube pokajanja od strane Allaha subhanahu wa ta'ala, trebamo znati kakva je to teuba ispravna, odnosno koji su to uvjeti ispravne teube. Pa tih uvjeta je nekoliko. Prije svega, potrebno je iskreno se pokajati
Allahu subhanahu wa ta'ala za grijeh. Dakle, radi Allaha subhanahu wa ta'ala pokajati se, učiniti pokajanje. Kao što potrebno je da svaki ibadet činimo Allahu subhanahu wa ta'ala iskreno i teuba je jedan od posebnih ibadeta. Kajanje za svoje propuste, grijehe, loša djela, to je jedan od posebnih ibadeta, tako da i ovaj ibadet moramo učiniti iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala o iskrenosti govori na mnogim mjestima u svojoj knjizi. Ala lillahi dinul khalis, a zar nije dug Allahu iskreno ispovijedati vjeru? Svakako. Zatim, od uvjeta ispravne teube jeste da vjernik se pokaje za grijeh koji je činio, da se kaje za njega, da ga taj grijeh peče, ukoliko je počinio neki grijeh, da žali za vremenom koji je proveo u tom grijehu i da ga taj grijeh peče, kao što je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, kajanje je teuba. Kajanje je teuba, dakle da se čovjek kaje za ono što je činio u svojoj prošlosti, u svojoj mladosti, u svome prethodnom životu. Zatim, treći uvjet ispravnog pokajanja jeste trenutačno, odmah, momentalno ostavljanje grijeha. Kada čovjek se pokaje Allahu subhanahu wa ta'ala, odmah prestaje s tim grijehom, ne vraća se više tom grijehu. Trenutačno, odmah ostavlja taj grijeh. I ovakav je slučaj ukoliko je čovjek počinio grijeh koji je vezan za Allaha subhanahu wa ta'ala, odnosno čineći taj grijeh narušio je Allahovo pravo. Neophodno je da odmah ostavi taj grijeh. Međutim, ukoliko je čineći taj grijeh narušio i ljudsko pravo, dakle Allahovo pravo, jer je Allah dželle veala zabranio da se čini taj grijeh, međutim, ukoliko je narušio i Allahovo pravo i ljudsko pravo, pravo nekoga čovjeka, oštetio ga i slično, onda je neophodno da se iskreno pokaje za taj grijeh, da se kaje za njega, da ga momentalno ostavi i da namiri štetu, nepravdu koju je učinio dotičnoj osobi. Četvrti uvjet ispravnog pokajanja jeste čvrsta odluka da se nikada više neće vratiti tom grijehu. Čvrsta odluka da se nikada više neće vratiti tom grijehu. Onaj koji se ne pokaje iskreno, ne pokaje se čvrsto, nije siguran, pa neka, tamo to stoji kod mene, možda se ja nekada i vratim opet tome, euzubillah. Dakle, potrebno je da se čovjek čvrsto pokaje za grijeh koji je činio i da ga se ostavi i da se nikada više ne približava njemu. Kako kaže Hasan al-Basri, rahimehullahu ta'ala, pogotovo kaže, od iskrene teube jeste da kada god se čovjek sjeti grijeha kojeg je činio, da se kaje za njega. Da ne bude siguran, da mu je ta teuba primljena. Da kad god mu na um padne ono što je radio od loših dijela griha, da se kaje, da se Allahu i tada pokaje za taj grijeh. A kamoli da se čovjek ne pokaje čvrsto, čvrsto ne odluči da će prestati sa tim grijehom. Zasigurno onaj koji bude takav, koji čvrsto ne odluči, njegova teuba, mak koliko on prizivao da je iskrena, da se pokaje Allahu subhanahu wa ta'ala, njegova teuba nije ispravna. Peti uvjet ispravne teube jeste da se vjernik pokaje u roku. Dakle, u roku koji je predviđen za teubu. Da se ne kaje kada taj rok istekne. A čovjekov rok za teubu ograničen je ili njegovom smrću ili nastupanjem sudnjeg dana. Ili čovjekovom smrću ili nastupanjem sudnjeg dana, i o tome govore brojni hadisi Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Pa kaže, u trenutku kada se pojavi troje, čovjeku neće koristiti njegov iman ako tada povjeruje. Kada se pojave tri znaka, tri alameta, čovjek da tada povjeruje neće mu koristiti. Ili da u imanu, ako je čini još dobra djela, da mu ta dobra djela povećavaju iman. Ne, kada se pojave tri znaka, a to su izlazak sunca sa zapada, pojava deđala i izlazak životinje iz zemlje. Također kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko se pokaje prije izlaska sunca sa zapada, Allah će primiti njegovu teubu. O smrti Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Walaysati at-taubatu lil-ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an." Nema teube onima koji cijeli svoj život čine loša djela, griješe, pa kada im se približi smrt, kada ugledaju svojim očima smrt, oni kažu inni tubtul an. Kažu, ja se sada kajem.
Doista, ja se sada kajem iskreno Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne, kaže Allah subhanahu wa ta'ala u početku, valejseti tauba. I nema taube. Nema taube. Tauba neće biti primljena takvima. Također, Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, doista Allah prima taubu robu sve dok mu duša ne dođe do grkljana. Sve dok ne počne da umire, Allah subhanahu wa ta'ala primit će njegovo pokajanje. Kada se ispune spomenuti uvjeti teube, dakle da se pokajemo iskreno, da se kajemo za vrijeme koje smo proveli u činjenju tog grijeha, da trenutačno, momentalno ostavimo taj grijeh, da čvrsto odlučimo da se nikada više nećemo vratiti tom grijehu i da se pokajemo u vremenu kada se možemo i kada Allah subhanahu wa ta'ala prima našu teubu, naše pokajanje, ko se na ovakav način pokaje od lošeg dijela, od grijeha, od propusta i slično, njegova teuba će biti teuba nesuha. Kako Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas kada kaže ja eyyuhalladina amenu tubu ilallahi teubeten nesuha. O vjernici, Allahu se pokajte teubom nesuhom, odnosno iskrenom teubom. Kada se pokajemo Allahu subhanahu wa ta'ala iskreno, iskrenom teubom, na spomenuti način doživjet ćemo prelijepe rezultate, prelijepe plodove. Neki od njih su i sljedeći. Allah subhanahu wa ta'ala s takvom teubom briše naše grijehe. Allah subhanahu wa ta'ala zbog takve teube oprašta naša loša djela, naše grijehe, prelazi preko njih. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَتُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Reci, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu Allahu milost, doista Allah prašta sve grijehe, jer je Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji mnogo prašta i onaj koji je milostiv. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže At-ta'ibu minan dhanbi kaman la dhanba lah. Onaj koji se pokaje za grijeh kao da i nema grijeha. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala takvom iskrenom teubom briše grijehe. Zatim, Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, on se raduje našoj teubi. Allah jalla wa ala, kome ništa ne koristi naša vjera, niti mu išta šteti nečije nevjerstvo. Vjerovanje i nevjerovanje vraća se samo ljudima. Allahu subhanahu wa ta'ala ništa ne koristi niti šteti. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala raduje se pokajanju svoga roba. Kako je došlo u hadisu, da kaže Allah alejhi salatu vesselam, doista se Allah obraduje teubi, pokajanju svoga roba više nego li se neko od vas obraduje svojoj izgubljenoj devi. Da izgubi devu u pustinji i na toj devi hrana, piće, to znači smrt. Da umre u pustinji, pa zaspi, traga po pustinji, gleda gdje će ugledati svoju devu, pa čovjek se umori, zatim zaspi. Kada se probudi, pored sebe ugleda svoju devu. Pa se obraduje toliko, kako je došlo u hadisu, da kaže Allahu, doista si ti moj rob, ja sam tvoj gospodar. Subhanallah, pogriješi dakle u izgovoru, pa kaže Allahu, ti si moj rob, ja sam tvoj gospodar. Allah subhanahu wa ta'ala se raduje tobi pokajanju svoga roba više nego li se ovaj čovjek obraduje svojoj izgubljenoj devi. Allah subhanahu wa ta'ala svome robu koji se iskreno pokaje na spomenuti način loša djela, grijehe pretvara u dobra djela. Grijeh pretvara u dobra djela. Kao što kaže illa men tabe wa amene wa amila salihan fa ulaike yubeddilu Allahu sejiatihim hasanat wa kana Allahu gafura rahima. Ali onima koji se pokaju i koji uzvjeruju i koji budu činili dobra djela, dokazivali da su se iskreno pokajali, Allah subhanahu wa ta'ala će njihova loša djela pretvoriti u dobra. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji mnogo prašta i onaj koji je milostiv. Zato, dragi moji brate muslimano, sestro muslimanko, neka naše pokajanje za sve naše grijehe, naše propuste, činjenje loših dijela, ostavljanje dobrih dijela, bude iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Neka žalimo za vremenom kojeg smo proveli u činjenju grijeha i loših dijela, ostavljanju dobrih dijela. Momentalno ostavimo se dotičnih grijeha, čvrsto odlučimo da im se nikada više nećemo vratiti, već da ćemo nastojati ustrajavati u činjenju dobrih djela. Požurimo prije nego li nekome od nas dođe smrt. Doista je Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji mnogo prašta i onaj koji je milostiv. Zato često u dovi
učimo kao što je učio i Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, gospodaru moj, oprosti mi i primi moje pokajanje. Doista si ti onaj koji prima pokajanje i koji je milostiv. Gospodaru moj, oprosti mi, primi moje pokajanje, jer si doista ti onaj koji prašta i koji prima pokajanje. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nam u ovom blagoslovljenom mjesecu Ramazanu svima oprosti grijeh. Nama, našim roditeljima, našim porodicama, svim vjernicima, muslimanima i muslimankama, da nas učvrsti, da nakon mjeseca Ramazana budemo od onih koji će manje činiti grijehe i koji će i kada počinu grijeh žuriti skajanjem, pokajanjem, tevbom Allahu subhanahu wa ta'ala, koji će vjerovati na ispravan način, činiti mnogobrojna dobra djela, pa da im Allah subhanahu wa ta'ala i te grijehe pretvori u dobra djela. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas poduči našoj vjeri, da nas vrati našoj vjeri na najljepši mogući način, da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallillahumma ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.